Korpe za sitan otpad u kragujevačkim naseljima su već dugi vremenski period dotrajale i uništene, a nesavesni građani su intenzivno radili na njihovom nestanku. Pored neurednog izgleda, ovakvi prizori uticali su i na javnu higijenu, pa je javno komunalno preduzeće Čistoća obezbedilo nove posude koje će koristiti prolaznicima za bacanje smeća. Ekipe Čistoće će, kao i danas, kao i narednih dana, intenzivno postavljati nove kantice za odlaganje sitnog otpada. Cilj nam je da u narednom periodu pokrijemo gotovo čitav grad sa ovim kanticama kako bi građani lakše mogli da odlažu sitan otpad. Ove kantice su bile u veoma lošem stanju, dosta su bile polomljene, uništene i mi ćemo u narednom periodu obnoviti i zameniti se novih 200 komada koje su kupljene i postavit će se gotovo u čitavom gradu. Proteklog vikenda radnici Čistoće zamenili su korpe u Đinđićevoj ulici Nikole Pašića na Trgu Slobode. Ove nedelje nastavlja se zamena korpi u ulici Kralja Aleksandra I. Karađorđevića, Kragujevačkog oktobra, kao i pri prilaznim platojima gradskih ustanova koje su smeštene na najprometnijim mestima. Građani iz stambenih naselja, Vašarišta, Bubnja, Aerodroma mogu da očekuju zamenu ovih posuda u narednom periodu.